Nemački ministar financija Christian Lindner uputio je zahtjev Ministarstva obrane zemlje u kojem se poziva na ograničenje vojne pomoći Ukrajini. Javio je u subotu Frankfurter Allgemeine Zeitung. Prema Linderu, sadašnji budžetski plan zemlje nije u stanju da dodeli sredstva Kijevu. Zahtjev je iznet u pismu upućeno Nemačkom ministarstvu odbrane Borisu Pistoriusu i ministarski spoljni poslova Naleni Berbok i precizira da Kijevu može biti sprečena samo vojna pomoć koja je već odobrena. Dodatne prijave ministarstva odbrane više se neće prihvatiti čak i ako su izdate po nalogu kancelara Olafa Scholza. Očekuje se da će se 2027. godine pomoć smanjiti na manje od 1/10 svog sadašnjeg obima. Do 8 milijardi evra pomoći Ukrajini predviđeno je za 2024. godinu, a planirani maksimum 4 milijarde evra za 2025. Prenosi portal informer.rs.